Most Bratoljub je završen, ali ni u funkciji, jer ne postoji granični prelaz. On će se graditi na teritoriji BiH, ali Republika Srpska ne želi da ustupi dio svoje teritorije, odnosno zemljište za gradnju upravi za indirektno oporezivanje BiH. Ipak se došlo do rješenja koje zadovoljava obje strane. Našla se jedna formulacija e, da će stajati e, da se zemljište dodjeljuje dok, pos, dok god postoji potreba za tim zemljištem upravi za indirektno oporezivanje. Savjet ministara BiH dao je saglasnost upravi za indirektno oporezivanje za potpisivanje ugovora sa vladom Republike Srpske. Tako je rješeno jedno od važnijih pitanja, ali ih preostaje još dosta. Nedostaje sve. Znači, ne imamo građevinske dozvole, ne imamo svega ostalog zbog nerješavanja imovinsko-pravnih odnosa, ali što se tiče vijeća ministara i ono što je uradila i upravni, uprava za neizravno oporezivanje, gdje često čitam da oni prave neke probleme, ne možete vi nešto raditi ako nemate građevinsku dozvolu, nije to šatorsko naselje, nego granični prelaz i naš je cilj da bude najvišće moguće kategorije. Za građevinsku dozvolu potreban je projekat, a on ne može biti izrađen sve dok se ne izvrši kategorizacija graničnog prelaza. BiH je po tom pitanju odradila svoj dio posla i imenovala pregovarački tim. Čeka se da Srbija uradi to isto. Što se tiče nas iz Ministarstva bezbjednosti, mi smo spremni sutra da odemo u Beograd i da dogovorimo, izvršimo tu kategorizaciju graničnog prelaza. Naš stav biće institucija BiH, Ministarstva bezbjednosti, da to bude međunarodni granični prelaz za kontrolu robe i putnika, svih vrsta roba, dakle, sa fitosanitarnim fito, inspekcijama, inspekcijama za zaštu bilja i tako dalje i tako dalje. Ja se nadam da Srbija neće imati ništa protiv toga. Novi granični prelaz između dvije zemlje izuzetno je važan za obje strane, ali na žalost izgleda da se i ovdje upetljala politika. Vlada Republike Srpske uporno optužuje zajednički institucij BiH da obstrujišu projekat, a u to pokušava ubjediti i vladu Srbije, koja je iskreno zainteresovana za saradnju sa BiH. Nadam se da nekako će to biti i budućnost za nas, dakle što više zajedničkih projekata, što više velikih projekata, u tom smislu jedan od prioriteta u ovom trenutku je da stvarno otvorimo granični prelazi, da dogovorimo to sa federacijom i da pustimo u rad most koji smo izgradili. U ovom projektu Federacija BiH uopšte ne učestvuje, već uz Srbiju, zajedničke institucije BiH i Republika Srpska. Srbija je izgradila most i za taj posao izdvojila oko 4,5 miliona evra, dok je BiH za potrebe izgradnje graničnog prelaza obezbijedila 11 miliona maraka, 7 miliona od ruskog klirinškog duga i 4 miliona iz budžeta. Svi se nadaju da će i Republika Srpska ispuniti svoje obaveze koja bi za ekspropriaciju zemljišta i izgradnju pristupnih puteva trebala izdvojiti 800.000 maraka. Završetak višemilijonskog projekta još je neizvjesan, mada se opravdano može sumnjati da će se to desiti upravo pred opšte izbore u oktobru, te će tada priliku za slikanje iskoristiti najveći zvaničnici Srpske, iako u čitavom projektu učestvuju tek sa 5 od 100 sredstava.